Pred mnom se nalazi najnovija Asusova matična ploča namijenjena Ivy Bridge procesorima. Ploča je specifična po tome što osim standardnih kontrolera na sebi ima i kontroler za tehnologiju Thunderbolt. Thunderbolt je zapravo sučelje visokih performansi koje je razvio Intel, a koje je na svoje uređaje prvi implementirao Apple. Ovo sučelje je u principu kombinacija DisplayPort sučelja i PCI Express sučelja i zbog toga nudi vrlo visoku brzinu. Znači, Thunderboltom je moguće, odnosno na Thunderbolt sučelje je moguće priključivati razne uređaje, njih je dosta malo, zapravo su sad dostupni samo vanjski diskovi koje potpisuje tvrtka LaCie. Sučelje je specifično po tome što ima dva puta veću brzinu u odnosu na USB 3.0, koji je inače sam po sebi dosta brz. Konkretno, riječ je o brzini od 10 gigabita po sekundi. Sučelje na ploču implementirano pomoću ovog malog čipa, koji je znatno manji recimo od kontrolora za mrežu. A na poleđini vidimo i Thunderbolt konektor, koji izgleda kao mini DisplayPort konektor. Premda se implementacija Thunderbolt sučelja na matičnu ploču namjenu stolnom računalu čini kao prilično zanimljiva stvar, to zapravo nije slučaj, jer samo sučelje i nije previše korisno obzirom da je dosta skupo i da ne postoje uređaji koji ga koriste. Thunderbolt ima puno više smisla na uređajima koji nemaju mogućnost lakog proširivanja, znači na prijenosnicima. Na prijenosnike recimo preko Thunderbolta moguće spojiti ne samo i vanjski diskovi, nego je moguće recimo spojiti vanjske grafičke kartice. Premda to još nije učinjeno, ali planira se. Što se tiče same Asusove ploče, odnosno modela P8Z77V Pro Thunderbolt, riječ je o ploči koja je namijenjena zahtjevnim korisnicima, te nudi podršku za SLI Crossfire preko 3 PCI Express tutora, ima dodatne SATA kontrolere, ima Intelov mrežni kontroler, te se isporučuje i sa dodatnom karticom koja donosi 802.11n podršku, odnosno Wi-Fi.